Danas smo ovdje došli, na samom početku moramo spomenuti da je ovo ovdje historijski čas. Zašto vam to govorim? Pošto će, nema velike gužve, ali vidjet ćete ljude dođu u Rusake, kupe kamenje, nose dole u Pakistanu, prodaju, misle da je to sveto kamenje i tako dalje. Ovo je obični kamen. Mi smo ovdje došli da se prisjetimo šta je ovdje bilo prije 1400 godina. Šejh Aldin će nam poslije pokušati napraviti neku poveznicu između toga što se tada desilo i mi danas šta živimo, šta bi u svemu tome mi mogli da naučimo onome što se desilo tog dana na Uhudu. Naime, svi vi znate da Allahov poslanik je živio u Mekki, učinio je hidžru u Medinu. Druge godine po hidžri desila se ona poznata bitka na Bedru, gdje su muslimani baš ono triumfovali. Samim time oni su Kurejšijama nanijeli jedan veliki, hajde da kažemo, ekonomski poraz. Prvo ideološki vjerski, ali i ekonomski iz razloga što su njihove karavane iz Mekke išle prema Šamu. Pa su, oni su imali dva putovanja, za Šam i za Jemen. I onda na taj način je bila ugrožena ekonomija Kurejšija, pa su oni iz razloga što su bili kivni na muslimane koji su im pobili njihove vođe na Bedru, to je jedan razlog. Drugi razlog je njihova ekonomija je trpila i tekako. Pa su odlučili da okupe određena plemena i da dođu u Medinu, da završe sa islamom, sa muslimanima i Božim poslanikom, alejhi salatu vesselam. Pa su mušrici došli sa vojskom koja je brojala otprilike 3000 vojnika. Kao što je bila na Bedru, bili su tri puta ili više brojni i ovdje isto tako. Mušnici su došli sa vojskom oko 3000, a Božji poslanik alejhi salatu vesselam, evo gore njegova džamija, sa vojskom od 1000 ljudi je krenuo da se, znači, sukobi sa tom vojskom na putu prema Uhudu. 300 ljudi se vratilo. Tako je da od muslimana ostalo 700 ljudi spremni za borbu. Bitka se desila baš u ovom mjesecu kojim se mi nalazimo, u Ševalu, 7. Ševala 3. hidžretske godine. Znači, treća godina kako je Božji poslanik došao u Medinu. Kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam čuo za dolazak vojske, došao je ovdje. Muslimana je bilo manji, a svi koji znaju imalo vojnu strategiju, znaju zašto je Božji poslanik odabrao ovo mjesto, okrenuo je svoja leđa Uhudu da bi nadomjestio manjak vojnika. Znači, jedina mogućnost da otuda mušici dođu da napadaju na muslimane, a onog momenta kada te neko napada, treba mu mnogo više vojske. Božji poslanik, znajući bitnost ovog ovdje mjesta, ovdje je postavio 50-ak ljudi da sprečavaju konjanicu koja bi mogla doći iza leđa muslimanima. I rekao je Božji poslanik tim ljudima: vidjeli nas, pobjeđujemo, gubimo, ne silazite. Pa je došlo do bitke i muslimani, ko što je i bilo na Bedru, u prvim momentima bukvalno ono potukli su i porazili su Kurejšije. Kada su Kurejšije počele da se vraćaju nazad, da bježe, jednostavno onda ljudi koji su ovdje bili, čuvali su ovo, znači, mjesto, vidjeli su dole neko ranjen, neko ubijen, da pokupe ratni plijen, kažu: idemo dole. Pa su jedni rekli: ostaćemo, jedni kažu: idemo. U svakom slučaju, ljudi su napustili položaje. A zaboravio sam vam kazati, vojska u to vrijeme Kurejšija je bila pod vodstvom Ebu Sufjana, koji će poslije primiti islam, i njegov islam svakako da je, što bi rekao, bio potpun i dobar. A njegov pomoćnik koji je vodio konjenicu bio Halid ibn Velid, koji nije izgubio nikada bitku ni prije islama ni u islamu. Pa Halid ibn Velid, kada je vidio taj moment, jer je on prije pokušavao da prođe, ali su ga strelci vraćali. I onda kada je vidio da su sašli, on je iskoristio taj moment, obišao je oko ovoga brda i šta se desilo? Muslimani su u jednom momentu, nakon što su pobjedili, bili u sendviću. S jedne strane napada konjica, kad su oni okrenuli konjici, onda su se ponovo Kurejše, kad su čule konjanike, kad su čule borbu, vratili su se i oni. Tako da se Božji poslanik u onim tamo negdje predjelima povukao sa vojskom prema Uhudu. Taj dan je ubijeno 70 muslimana. Kod Kurejšija nevjernika nešto više od 20 ljudi je ubijeno. Muslimani u tim momentima pokazali su, hajde da kažemo, jedno veliko požrtvovanje, gdje su svojim tijelima bukvalno čuvali Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam.
To je znači nešto kratko, ono dole što vidite da je ograđeno, to je otprilike poprište bitke i tu su ukopani šehidi. Kad se budemo ako voda dole vraćali, staćemo. Bez ikakve neke posebne procedure čovjek može uputiti Allahu Dželšanu dovu tim šehidima, odnosno za te šehide, da ima Allahu Dželšanu u Kabuli trud kojeg su žrtvovali za Islam, da u Kabuli njihov šehadet, svakako svaki dolazak na Mezaristan i Kaburove čovjeka prisjeća na ahiret, odlazak sa Dunjaluka, bez obzira koliko živjeli. To je ono zbog čega smo mi danas došli ovdje, historijski događaj Uhuda, posjeta šehidima Uhuda, iako Bog da, poslije toga se vraćamo u autobuse. Šejh Aldin će nam samo pokušati u nekim kratkim crtama, da se nešto ne bi plaho zadržavali, spomenuti neke stvari, poveznice između tog događaja koji se desio tada i mi danas kao muslimani u 21. stoljeću, 14 stoljeća nakon ove bitke, šta bi mi mogli sad ovdje ponijeti, odnosno da se okoristimo od onoga što smo čuli. Šejh, pojdu. Spominje se kod nas, ako kada govori se o bitci na Bedru, kažemo to je bitka pobjede. Neki kažu da je Uhud bitka poraza. Ne možemo baš tako reći. Zašto? Zato što kada pogledamo te razne aspekte kraja bitke, vidit ćemo da su muslimani na neki način pobjedili, na neki način su nešto izgubili. Kada govorimo o poginuli šehidima, tu su muslimani više izgubili, kako kaže šejh naš, otprilike nekih 70 šehida je na strani muslimana, dok je mušrika bilo 22. Ali, kada pogledamo šta je bio cilj ove bitke, cilj bitke za muslimane je bio da otiraju mušrike koji su htjeli da se osvijete, koji su htjeli da strane sa lice zemlje. Jesu to ostvarili? Jesu li mušrici ostvarili svoj cilj? Nisu. Tada možemo onda reći, muslimani pobjedili. S druge strane, kažu ovi stručnjaci, vojni eksperti, pobjednik je onaj koji ostane na bojnom polju, koji ostane na svome mjestu, a onaj koji se povuče, on je poražen. Mušici su šta uradili? Oni su zapustili ovo mjesto, otišli su, muslimani su ostali. Iz tog aspekta možemo kazati da su muslimani pobjedili. Također, jedna od bitnijih stavki u ratu jesu zarobljenici. Muslimani su zarobili jednog mušika, mušici nisu zarobili mnogo. Iz tog aspekta možemo kazati da su muslimani pobjedili. No, govorili mi da je to pobjeda ili poraz, ono što je bitnije, mi možemo izvući neke pouke, nekoliko pouka koje se tiču i našeg danas vremena. Prva od tih stvari jeste koliko budemo jedinstveni, ukoliko budemo postojani, ukoliko budemo slijedili Allahove odredbe, Allahovu vjeru, inače Allah, inače Allah Đelešenu učvrstiti i čuvati i pomoći, kako kaže Allah Đelešenu, ja eduhu ne amenu, in tansurullaha, jansurkum, u febit akdame, ovi koji vjerujete. Ako Allaha pomognete, i on će vas pomoći i stope vaše učvrstiti. Neko se može upitati, kako mi Allah, zar mi možemo, zar Allahu treba naša pomoć? Ne misli se bukvalno da Allaha pomogne, nego da pomognemo njegovu vjeru. Ako mi pomognemo Allahu vjeru, ako budemo slijedili ono što nam je on naredio, budemo se klonili onoga što nam je on zabranio, inače će Allah pomoći. Stope naše učvrstiti i ujediniti nas, osnažiti nas. Allah Dželešanu je poslao poslanika sa objavom da nam pokaže šta je taj pravi put, šta je ta istinska sreća i uspjeh. Tog dana, nažalost, neki slavi nisu bili dosljedni toga i nisu slušali naredbe poslanika sa selem. Šta se desilo? Desilo se da su bili izgubili. I to je nama pouka, da slijedimo naše autoritete. Slijedimo naše autoritete, slušamo naše autoritete, to su ljudi, prije svega vjerske autoritete, to su ljudi koji nose znanje, ono najbitnije znanje za nas. I da ih slijedimo, pa čak ako nam se nekad to i ne čini logički. Poslanik sa selem je naredio strijelcima da ne napuštaju svoja mjesta, ma šta se desilo. Ali oni logički kad su vidjeli, bježe mušici, ostaje ratni plijen, hoćemo i mi. Borali su na naredbu, sada, kada se desilo to što se desilo, shvatili su da nisu bili u srcu. To je nama pouka. Slušajmo, slijedimo naše autoritete.
budimo jedinstveni, inače Allah pomoći i ujediniti. Znajte dobro, muslimani dok god su slijedili istinu, kroz sva stoljeća i dan danas, dok su slijedili naredbe Allaha dželešanuhu i put poslanika sa selem, bili su uzvišeni. I bitke kroz cijelu historiju, vidjet ćete, muslimani su doživjeli poraze kad? Kada su davali prednost ahiretu. Kada su davali prednost ratnom plijenu. Imamo onu poznatu bitku, muslimani su došli čak do Francuske i do dijela Italije. Sve su nepokolebljivo osvojili. Kada su izgubili? Kada je francuski kralj shvatio jednu stvar, kaže, mi ne možemo ove ljude pobijediti. Pa moramo pokušati na drugi način. Poznata bitka na ulazu Pariz. Kako ćemo, kaže, pobijediti? Kaže, ostavite ratni plijen. Nagomilajte ratni plijen, mi ćemo se skloniti. I tako je bilo. Muslimani su došli na to mjesto, pozabavili se ratnim plijenom, ovi su ih porazili, otjerali i više nikada nije muslimanska vojska dalje došla. Allah vam dao svaki hajr. Slušajmo naše autoritete, slijedimo put poslanika sa sallam, jer u tome je ponos i spas, kako kaže Omar radijallahu anhu, poznatu izreku, koja može nama biti pravilo u životu do sudnjega dana. Kaže Omar radijallahu anhu, mi smo bili poniženi narod, pa nas je Allah uzvisio islamom. I kad god budemo tražili snagu i ponos u nečemu, mimo toga, mi ćemo opet biti poniženi. Ja molim Allah dželešanuhu da nam se smiluje. Čekaj, bilo to, kratko nam dolazi. Ništa, lagano silazimo dole pored Kaburova, moramo se nakon zaustaviti, proučiti dovu i tamo, znači, iza Kaburova su naše autobusi, idemo ako Boga prema Kubavu. Hvala vam.